O reformi kurikuluma razgovarali smo sa dekanom Arhitektonskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, Erdinom Salihovićem. Arhitektonski fakultet Univerziteta u Sarajevu uskoro sprovodi reformu kurikuluma, koji su na ovoj visokoobrazovnoj ustanovi prilično obimni, te na 2 ciklusa studija je prisutno oko 100 predmeta. Reforma kurikuluma će se sastojati od sažimanja predmeta te uvođenja praktičnog osposobljavanja studenata, što će biti kreditno valorizirano. Treća stvar koju ćemo uvesti je da ukrupnjavanje u smislu da ćemo uvesti studije, studijski način rada, znači objedinjavanje katedri i obzirom da je arhitektura poprilično specifičan fakultet, znači interkatedarski rad će dati daleko bolje rezultate i što će biti odmah vrijednovano i sa više kredita. S obzirom da ovaj fakultet ima veoma dobru mobilnost studenata, planirano je uskoro otvaranje 1. i 2. ciklusa studija na engleskom jeziku. Mi imamo izvanredno dobru mobilnost. Znači, i to vjerovatno 5-6 univerziteta, Trondheim iz Norveške, Bari i Rim iz Italije, Stuttgart iz Njemačke, Istanbul iz Turske, Barcelona kao najstarija naša spona iz Španije i studenti naročito 2. ciklusa idu ka tim vjerovatno i bolje pozicioniranim univerzitetima. Međutim, nema te povratne. Znači, nas, studenti, njihovi ne posjećuju ovdje u mobilnosti, tako da je vjerovatno najveća barijera jezik. Na fakultetu će biti implementirano praktično osposobljavanje studenata kroz kreiranje konekcije sa realnim sektorom. Planirano je da studenti nakon 2. godine studija idu na obaveznu praksu. Kod nas je zaposleno 50 arhitekata, 24 doktora nauka, tako da smo moćna snaga koja mislim da može utjecati na graditeljska zbivanja, ne samo u našoj zemlji, vjerovatno i u regionu. Jer zaista imamo dobrih imena koja su izašla s naših fakulteta. Predviđeno je da studenti obavljaju praksu na Institutu za urbanizam, urbanističkim zavodima i općinama, arhitektonskim biroima te u izvođačkim firmama. Nakon uspješno obavljene prakse, studenti će biti spremni za nove poslovne poduhvate.